Apelacioni sud u Kragujevcu osnovan je pre 8 godina da odlučuje o žalbama i za područje 8 viših sudova u Jagodini, Kruševcu, Kragujevcu, Kraljevu, Novom Pazaru, Čačku, Užicu i Požarevcu. Finansiranje apelacionih sudova predviđeno budžetom Republike Srbije u prošloj godini iznosilo je preko 20 miliona dinara. Prema podacima koji se sporadično provlače u javnosti, u Srbiji nedostaje oko 200 sudija, najviše u osnovnim i višim sudovima. Ublažavanje tog problema se očekuje sa rezultatima konkursa iz decembra, kada je Ministarstvo pravde objavilo konkurs za prijem 160 sudijskih i tužilačkih pripravnika. Sredinom jula Visoki savet sudstva izabrao je i sudije za upravni i apelacioni sudove u Nišu, Kragujevcu i Beogradu. Odlukom Visokog saveta sudstva za apelacioni sud u Kragujevcu utvrđen je broj od 53 sudija i od ovog broja četvoro sudija je izabrano za predsjednike viših sudova u Kraljevu, Čačku, Kruševcu i Novom Pazaru. Sudijsku funkciju trenutno obavlja 46 sudija sa predsjednikom suda. Izborom troje novih sudija za apelacioni sud u Kragujevcu, a po odluci Visokog saveta sudstva 13. jula 2018. godine, trenutno je popunjen broj sudijskih mesta u ovom sudu, jer već u avgustu i septembru troje sudija odlazi u penziju, tako da će ponovo biti upražnjen broj sudijskih mesta za troje sudija i za čiju popunu će apelacioni sud iskazati potrebu. Broj raspoloživog sudijskog kadra u apelacionom sudu i sa novo izabranim trebalo bi da bude dovoljen. Nema potrebe za povećanjem broja sudija od broja koji je utvrđen odlukom Visokog saveta sudstva, što proizilazi iz prosječnog broja predmeta u radu koji su ostali po sudiji u odeljenju na kraju šestomesečnog izveštaja za 2018. godinu, a to je 79 predmeta i priliv je savladan 100%. U apelacionom sudu tokom nekoliko godina smanjen je broj nerešenih predmeta za preko 180.000. Područje Kragujevačkog naročito su opteretile posebne vrste sporova, kao oni u kojima se traži zaštita od nasilja u porodici, sporovi koje vode rezervisti i čiji priliv sudovi ne mogu da reše u razumnom roku, naglašeno je u godišnjem izveštaju o radu apelacionog i viših i osnovnih sudova sa područja Kragujevca za 2017. godinu. Ove godine najveći broj predmeta pristizao je u odeljenje nadležno za građanske parnice blizu 6.000, od čega je rešena polovina predmeta.